Vladimiru Filakovcu i Korneliju Tomljenoviću. Vladimir Becić jedan je od utemeljitelja moderne hrvatske umjetnosti. U Osijeku je boravio u dva navrata. Tu je pohađao realnu gimnaziju i učio slikati. Tu je primio i prve informacije o slikarstvu Wilhelma Leibla, koji mu je već tada postao uzor. Godine 1905. odlazi na studij slikarstva u Minhen, gdje su studirali i drugi naši Minhenovci, utemeljitelji hrvatske moderne umjetnosti, Račić, Kraljević i Herman. Dvije Becićeve minhenske slike iz fundusa Osječke galerije ponajbolje svjedoče o žuriranju s Europom naših umjetnika. Najstarija po dataciji ujedno je i jedno od antologijskih dijela hrvatske moderne, Ulje na kartonu, ženski akt pred ogledalom iz 1906. godine. Slika je prožeta erotizmom koji je naš slikar uspio majstorski dozirati. Već samom znalačkom postavu modela, koji je oličenje raskošne jedre ženske ljepote, navodno jedne mlade Mađarice, čiji je akt s leđa u stojećem položaju, s crnim čarapama i cipelama visokih potpetica, te tamnim šeširom s ružičastim akcentima, svijetom i mašnom, postavljen pred veliko kvadratno ogledalo u kojem se diskretno ogledava prednji dio akta. Na aktu i lepezi zataknutoj na ogledalu provukao je iste ružičaste akcente koji daju toplinu i draž slici. Zanimljiva je sama konstrukcija slike koju gradi pomoću pročišćenih, sintetiziranih ploha postavljenih u skladnim odnosima vertikala i horizontala. Ženski akt je glavna i središnja vertikala na slici, koju skladno dopunjuju stol s bijelim stolnjakom i stolica prekrivena bordo i metalno-plavom tkaninom, na koju se žena oslanja rukom. Geometrizam ove slike također svjedoči u prilog slikarevom modernitetu. Druga, kronološkim slijedom nastanka, također figurativno koncipirana slika u zbirci Osječke galerije je Poprsje muškog akta, Ulje na platnu iz 1907. godine, koju slikar gradi profinjenim lazurnim namazima paste, u tonalitetu tamne game, posvećujući posebnu pažnju psihološkoj karakterizaciji lika. Slijedi ih zatim u zbirci akvarel Djevojka na travi iz 1908. godine, pravi mali umjetnički biser, prozračan i svjež, majstorski slikan načinom a la prima, prema uzoru na Cezana. Slikao je Becić slavonski pejzaž s dubokim horizontima, motive uz rijeku Dravu, koju je bolje upoznao kao sportaš, veslajući, kao i osebujnu, sočno-zelenu slavonsku šumu s dubokim sjenama. Najupečatljivije o tome svjedoče njegove antologijske slike za hrvatsko slikarstvo 20. stoljeća. Slavonski hrast iz 1907. godine nastao na djedovom imanju u Orijovcu, te dva motiva iz Osječkog parka, Klasije 1 i Klasije 2, nastala za vrijeme drugog Becićevog boravka u Osijeku. Iako je veći broj slika iz drugog Becićevog osječkog razdoblja, pa i onih koje je donio sa sobom iz Minhena i Pariza, izgubljen, poznato nam je da je tada izradio brojne portrete, među kojima i portrete koji se nalaze u fundusu Galerije likovnih umjetnosti. Ovo je portret Rudolfa Normana Ehrenfelsa iz 1910. godine. Grof Norman slikan je u sjedećem položaju. Portret je bogato koloristički koncipiran, odlično psihologiziran, s puno umijeća i osjećaja za obradu materije, od fine svile, baršuna, bogatih ukrasa na svečanoj odjeći, cvjetne tkanine, preslake na stolici ili pak rezbarenih ukrasa u drvu na stolici. Portret profesora Hladnika iz 1912. koji kronološki slijedi u fundusu Osječke galerije, portretno je poprsje muškarca postavljenog u polu profilu, a slikan je, za razliku od prethodnoga, izrazito tonski, plošnim formama. Iz Becićevog ratnog ciklusa, nastalom u vrijeme Prvog svjetskog rata, koji osim slikarske ima i dokumentarnu vrijednost, u Osječkoj galeriji likovnih umjetnosti čuva se nekoliko slika izvedenih kombiniranom tehnikom, koje svjedoče o ratnim strahotama, neizvjesnosti, nepredvidljivosti i beznađu, ali i o izvanrednom slikarevom crtačkom umijeću.
Becić je i sada kao ratni slikar, dobrovoljac i ilustrator zadržao raniji figurativni izraz, prilagođavajući se brzim slikarskim tehnikama pogodnim za ratnu mobilnost i dinamičnost događanja, brzo uopćavajući prizor, izrađujući direktno na motivu, vješte slikarske bilješke koje poput filmskog kadra vješto bilježi na papiru. Slikarevu majstorsku izvedbu prepoznali su u pariškom listu L'Illustration, te su ga godinama zadržali u angažmanu kao stalnog suradnika. Kronološkim slijedom u zbirci Galerije likovnih umjetnosti Osijek treba spomenuti knjige, nastale 1919. godine, kada započinje njegovo blažujsko razdoblje, gdje se nastojao, slikajući u neposrednom dodiru s prirodom, oporaviti od teškog ratnog razdoblja. Ulje na platnu Orač iz 1920. godine nastala je u duhu kolorističkog slikarstva i sezanovski konstruiranih formi proljetnog salona, koji je učinio snažnije prodore europske moderne u našu umjetnost u drugom i trećem desetljeću 20. stoljeća. To je slika obavijena mirom seoske idile, slika na laganim virtuoznim potezom, lazurnim namazom, gotovo akvarelskim postupkom i skladno odmjerenom pastelnom skalom boja. Istim načinom slikanja izveden je i tanko tonski slikan prozračan akvarel Majka s djetetom iz 1922. godine. Od 1923. godine započeo je Becićev dugogodišnji pedagoški rad profesora na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Iz tog vremenski najdužeg slikarevog zagrebačkog razdoblja, Osječka galerija čuva življe ružičastim koloritom slikano ulje na platnu, poluakt žene iz 1931. godine, što je u stvari varijanta slike sa istim modelom, ženskim aktom iz vlasništva grada Ljubljane u Sloveniji. Dva sljedeća portreta izvedena u tehnici ulja na platnu slikana su prema narudžbi. To su vrsno slikani portret Radenka Stankovića nastao 1937. godine i portret Bore inženjera Petrovića 1939. godine. Među posljednje datirane slike u fundusu Galerije likovnih umjetnosti u Osijeku iz 50. godina 20. stoljeća ubraja se motiv s mora Popravak brodice, ulje na platnu iz 1945. godine, slikan u duhu kolorističkog realizma.